Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju na licu mesta regionalne radio televizije AS. Ovo su najvažnije vesti. Predsednik privremenog organa grada Šapca, dr. Aleksandar Pajić, predstavio u gradskoj kući koordinatorku savjetovališta za porodice sa decom sa smetnjama u razvoju i retkim bolestima Minu Mijajlović. Šabački olimpijski bazen pod balonom od danas je zvanično pušten u rad. U ovu investiciju grad uložio 42,5 miliona dinara, a već od prvih dana rada beleži se veliko interesovanje Šapčana za termin. Prijava studenata za nove studentske kartice počela danas. Studenti će za kartice moći da se prijave na portalu Uprave za Trezor. Manifestacija Vinaverov svet od 15. do 18. novembra u Šapcu. Fudbaleri Mačve poraženi od Tekstilca minimalnim rezultatom. Metaloplastika i Medicinar slavili u prvenstvenim susretima kao i seniori i seniorke OKK Šapca. Vaterpolisti zaustavljeni u četvrtfinalu Kupa Srbije. Detaljan sportski pregled u večerašnjoj emisiji TVA Sport. U Šapcu sutra smena sunca i oblaka, temperatura oko proseka za ovo doba godine. Na konferenciji za novinare u gradskoj kući predsednik privremenog organa grada Šapca, dr. Aleksandar Pajić, predstavio je koordinatorku savjetovališta za porodice sa decom sa smetnjama u razvoju i retkim bolestima Minu Mijajlović. Pajić je naveo da je preko Gradskog fonda za lečenje teških i retkih bolesti prošle godine za 66 zahteva izdvojeno 5 miliona dinara, a da je u ovoj godini iz fonda odobreno 3,5 miliona dinara za 58 zahteva. Sredom od 9 do 12 sati u Gradskoj upravi Šapca radit će savjetovalište za porodice sa decom sa smetnjama u razvoju i retkim bolestima, kojim će koordinirati Mina Mijajlović, majka koja je sa svojim detetom savladala brojne probleme i prepreke. Veliko zaista zadovoljstvo što je Mina ovde sa nama, što je jednostavno pristala i sa velikim oduševljenjem će raditi na ovom poslu, jer zna kroz što je sve prošlo i koliko vrata je trebalo da otvori. Mi pokušavamo da tu proceduru skratimo i da Mina ukaže porodicama da ne lutaju, da ne odlaze, ne prave bespotrebne korake, nego da tačno znaju koji su to koraci, kako bi mogli da koriste kako sredstva grada Šapca, tako i sredstva države, jer to nisu mala sredstva. Vidite da i država ogromna sredstva izdvaja kako bi izašla u susret pre svega dece koje imaju retke i teške bolesti, da dođu do najnovijih svetskih lekova, da dođu i do onih najskupljih lekova, samo da se izborimo za zdravlje te dece. I zbog toga je veliko zadovoljstvo što će Mina na tom putu u savjetovalištu biti neko ko će saslušati te ljude, ali i ko će im dati prave smernice na koji način najlakše mogu da dođu do sredstava, ali ne samo sredstava, nego i koji su to putevi koji treba da pređu da bi uspeli da pomognu svoje deci. Savjetovalište će biti mesto razmene iskustava i informacija u vezi sa pravima iz oblasti obrazovanja, socijalne i zdravstvene zaštite, a u cilju unapređenja kvaliteta života dece sa smetnjama u razvoju i obolelih od teških i retkih bolesti. Kao majka deteta koje boluje od retke i progresivne bolesti i koje se već 5 godina uspešno leči u inostranstvu, mogu da kažem da je podrška zaista važna i volela bih da je nešto ovako postojalo u vreme kada sam ja krenula na taj put i kada mi je prva prepreka bila nedostupnost informacija. Za sve ove godine sam stekla ogromno iskustvo i danas sam spremna da to podelim sa drugima i da im pomognem. Samo lečenje jeste najvažniji, ali ne i jedini deo puta do oporavka ili kvalitetnijeg života nekog deteta. Nijedno dete koje prolazi kroz bilo kakvo lečenje na pola ovog puta ne sme ostati samo. Nijedno dete, nijedna majka. Tamo gde medicina završi, zajednica mora da nastavi.
Usmjeravat ćemo roditelje kako na lokalne, tako i na republičke fondove koji mogu delimično ili potpuno finansirati lečenje u inostranstvu ili u Srbiji. Usmjeravat ćemo na ustanove i udruženja koje se bave određenim dijagnozama i rehabilitacijom. Porodicama je značajna svaka pomoć. Oni moraju znati da im je omogućena velika pomoć države, ali i grada, da ostvare prava za svoje dete. Mi ćemo ih na njihovom putu uvek podržati, jer kroz institucije naše države, koja svaki dan sve više ulaže u lečenje retkih bolesti, za nas, roditelje te dece, je danas moguće graditi budućnost. Grad Šabac je u prethodnom periodu priznavao troškove lečenja, kupovinu lekova, odlaske u inostranstvo, rehabilitaciju, kao i deo troškova nabavke medicinskih pomagala. Grad Šabac ima fond za lečenje teških i retkih bolesti i u 2022. godini iz tog fonda je potrošeno preko 5 miliona dinara za usluge lečenja retkih i teških bolesti u 2020. i to je od 67 zahteva koji su predati gradskoj upravi, 66 je pozitivno rešeno. Ove godine, 2023. takođe je 5 miliona dinara je fond kojim grad raspolaže, do sad je potrošeno nešto manje od 3,5 miliona dinara i 62 zahteva su bila, 58 je uspešno rešeno. Savetovalište je osnovano sa ciljem da se povežu porodice i ustanove kako bi dobili pravovremenu informaciju neophodnu za lečenje dece u inostranstvu. A Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju formiralo je posebnu grupu za unapređenje kvaliteta života osoba sa retkim bolestima i njihovih porodica. Zahvaljujući penzionerima, Srbija je danas jaka i stabilna. Penzioneri su ti koji su izgradili našu zemlju i zato im posvećujemo puno pažnje. Oni su naša mudrost i oslonac. I uz njihovo iskustvo nastavljamo da gradimo i menjamo Srbiju na bolje. Penzionerske kartice koje nude čitav niz pogodnosti dodatno će unaprediti i poboljšati standard naših penzionera. Već 30. novembra očekuje nas isplata jednokratne pomoći u iznosu od 20.000 dinara svim penzionerima u našoj zemlji. I zbog toga podržavamo listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Šabački olimpijski bazen pod balonom od danas je i zvanično pušten u rad. Nosilac liste Aleksandar Vučić, Šabac ne sme da stane, dr. Aleksandar Pajić, posetio je bazen koji, zahvaljujući novim uslovima, pruža mogućnost da se građani i profesionalno i rekreativno bave sportom u zimskim mesecima. U ovu investiciju grad je uložio 42,5 miliona dinara, a već od prvog dana rada bazena beleži se veliko interesovanje Šapčana. U danima leta otvoreni bazen bio omiljeno mesto Šapčana na kojem je evidentirano više od 50.000 poseta. Da će se dobar trend zadržati i tokom hladnih zimskih dana, jer bazen pod balonom pruža brojne mogućnosti profesionalnim sportistima i rekreativcima, potvrdio je i nosilac liste Aleksandar Vučić, Šabac ne sme da stane, dr. Aleksandar Pajić, prilikom obilaska bazena u Šapcu. Ovo je nešto što je prelepa investicija grada, za ovo smo dali 42,5 miliona dinara iz budžeta grada i govorili smo o tome da je stvaranje infrastrukture i uslova za bavljenje sportom nešto što je prioritet nove gradske vlasti. U tome smo istrajali, uradili smo prvo kompleks otvorenih bazena, zatim smo uradili solarnu elektranu, smanjili cenu potrošnje električne energije, odnosno račune koji će biti na godišnjem nivou, i sada smo investirali u balon kojim smo natkrili olimpijski bazen i omogućili dupliranje kapaciteta u zimskom periodu i u ovim danima kada to nije moguće, kada nije leto, kada je nemoguće koristiti bazen bez grejanja. U Šapcu se nastavlja ulaganje u sport, sportsku infrastrukturu, u dobre rezultate sportista. Sem pomenutih benefita, bazen pod balonom pruža i veliki broj termina. Ja mislim da će pravu korist građani tek da vide, jer će moći u toku zimskih meseci da koriste bazen i neće dolaziti do sudaranja plivača, obuke plivača i vaterpolo kluba. Ovako je mnogo komfornije, mnogo komotnije i pravo vam kažem,
ja sam još uvijek pod utiskom, ovo je fenomenalno. Voda u bazenu dogreva se putem solarne elektrane postavljene na krovu zatvorenog bazena. Time se ostvaruje ušteda električne energije i do 30% na godišnjem nivou. Ovdje je priključeno kompletno sve toplom vezom, spojeni su zatvoreni i ovaj balon bazen. Vidite koliko su prelepi uslovi, imamo mogućnosti korištenja dnevnog svetla, jer je ovo jedan od modernijih balona koji su ugrađeni u gradu Šapcu i naravno kada bude lepo vreme skidamo balon i čekamo ponovo zimski period kada ćemo ga montirati, a koristimo otvorene šabačke bazene. Želja nam je da svi građani Šapca imaju mogućnost da dođu i da koriste šabačke bazene. Napravit ćemo i pogodnosti koje će pre svega biti okrenute prema ugroženim grupama stanovništva, prema penzionerima, ali i prema deci za koje je ovo sve i pravljeno. Šabac ne sme da stane i time pokazujemo veliku odgovornost prema građanima Šapca, prema onima koji žele da se bave sportom. Siguran sam da je ovo i u državi Srbiji jedan od najlepših projekata i nastavit ćemo sa svim dobrim stvarima za građane Šapca, jer Šabac kao i Srbija ne sme da stane. Pajić je, kaže, siguran da će se nastaviti ulaganja u kvalitetniji život Šapčana. Zamenik predsjednika Srpske radikalne stranke i kandidat za narodnog poslanika Aleksandar Šešelj naglasio je da će srpski radikali ukinuti izvršitelje, a ako dobiju poverenje naroda, neće dozvoliti da bilo ko uzurpira sudsku vlast u Srbiji. Mi srpski radikali, ukoliko dobijemo poverenje naroda, nećemo dozvoliti da bilo ko uzurpira sudsku vlast u Srbiji, da izvršnu funkciju sudskog postupka ne obavljaju privatna lica. Obračunaćemo se sa korupcijom i kriminalnim pljačkaškim grupama. Svi dugovi moraju da se plate, ali to što je neko dužan ne znači da treba da bude i opljačkan. I da izvršitelji za te aktivnosti imaju državnu zaštitu. Prijava studenata za nove studentske kartice počela je danas, a studenti će za kartice moći da se prijave na portalu Uprave za Trezor. Oko 240.000 studenata iz cele Srbije moći će da koristi brojne popuste i pogodnosti koje omogućavaju nove studentske kartice, naveo je Siniša Mali. Studenti će prilikom prijave na portalu Uprave za Trezor unositi jedinstveni matični broj, birani fakultet, unositi broj mobilnog telefona kako bi bili obavešteni kada je kartica gotova, a biraće i ekspozituru banke Poštanska štedionica u kojoj žele da preuzmu karticu. Nakon 5 dana predaha, đaci u Srbiji vratili su se u školske klupe. Ovo je bila i poslednja pauza pre zimskog raspusta, odnosno kraja prvog polugodišta. Prvi deo školske 2023/24. godine biće završen 29. decembra, kada počinje raspust koji će trajati do 22. januara. Nešto drugačiji raspored je za đake na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodina. Oni polugodište završavaju 22. decembra, a u školske klupe se vraćaju 15. januara. U gradskoj kući održana je konferencija za novinare na kojoj su direktorka fondacije Stanislav Inaver, Aleksandra Pavlović i predstavnici kulturnih ustanova grada upoznali predstavnike medija sa programom manifestacije Vinaverov svet. Manifestacija će biti održana od 15. do 18. novembra u ustanovama kulture u gradu. Posetiocima će biti predstavljen bogat program posvećen književniku i prevodiocu Stanislavu Vinaveru. Na konferenciji za novinare u gradskoj kući u Šapcu predstavljen je program predstojeće manifestacije Vinaverov svet 2023. Direktorka fondacije Stanislav Vinaver Aleksandra Pavlović najavila je gostovanje velikog broja umetnika koji će se predstaviti šabačkoj publici u Narodnom muzeju Šabac, biblioteci Šabačkoj i muzičkoj školi Mihajlo Vuk Dragović. Sve ovo što radimo je samo jedno skromno uzdarje koje prinosimo čoveku koji nas je svojim životom i stvaralaštvom nesebično zadužio i nas i pokolenja koje će doći iza nas. Zato smo se i trudili da osmislimo izuzetno sadržajan program, balon onoliko sadržajan koliko je Vinaverova ličnost široka i svestrana bila. Imamo jedan izuzetak ili iznenađenje u odnosu na prethodne godine. U sredu krećemo u susret Vinaverovom svetu sa profesorom Nenadom Guglom koji će u dvorani Vinaver
u 19:00 održati predavanje Dijamantski umovi, a za Šabac je uvrstio i Stanislava Vinavera u svoje umove. Inače, želim da kažem da je samo Beč i Beograd imao priliku da do sada čuje to njegovo predavanje. Zvanično Vinaverovi dani počinju 17. novembra u petak, otvaranjem manifestacije i otvaranjem izložbe slikara Mome Antonovića u Narodnom muzeju, potom u dvorani Vinaver Šabačke biblioteke u 19:00, predavanje doktorantkinje Filozofskog fakulteta u Beogradu, naše Šapčanke mlade Fateje Ganović i još jedno ispunjenje obećanja da ćemo aktivirati i uključiti mlade ljude koji treba da budu stub fondacije sa svojom novom energijom. Nadam se da Fata to svakako jeste. U subotu 18. najpre u muzičkoj školi Mihajlovog Dragovića imamo predstavljanje monografije Stanislav Vinaver i muzika. To je monografija koja je urađena na osnovu naučnog skupa koji je prošle godine realizovan u Šapcu i nakon predstavljanja monografije biće upriličen koncert također Stanislav Vinaver i muzika izuzetnih vrhunskih izvođača Aneta Ilić sopran, Vladimir Gligorić klavir i Vuk Zekić bariton. Bogat umetnički program koji će biti predstavljen u Narodnom muzeju Šabac i Biblioteci Šabačkoj oplemenit će i gostovanje vrhunskih muzičara u muzičkoj školi Mihajlovog Dragović, najavila je član upravnog odbora Sonja Živković. Gde riječ prestaje, muzika nastavlja. Svakako moram ispred fondacije Vinaver da pozovem građane, da pozovem sve ljubitelje dobre muzike, solo pesme u muzičku školu Mihajlovog Dragovića u subotu u 18:00. Održat će se i prezentacija, odnosno predstavljanje monografije sa prošlogodišnjeg skupa muzikologa. Bili su nam u gostima, imali smo jako lepu saradnju i prvi put su bili pojedinci u Šapcu, tako da svakako su imali jedno lepo iskustvo. A mi muzičari uvek imamo jednu lepu saradnju i lepo pripremljen program, tako da i ovog puta Aneta Ilić, Vladimir Gligorić i Vuk Zekić će izvesti svoj program na tekst Vinaverov, a muzika je u savremenom duhu. Dobrodošli. Na konferenciji za novinare govorili su direktorka muzičke škole Mihajlovog Dragović Sonja Živković, direktorka biblioteke Šabačke Jelena Podgorac Jovanović i direktorka Narodnog muzeja Šabac Mirjana Perić. U organizaciji, pripremanju i realizaciji kulturne manifestacije Vinaver u svet 2023 ostvarena je izuzetna saradnja ustanova kulture u gradu, istakla je direktorka fondacije Stanislav Vinaver Aleksandra Pavlović. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Šapcu uhapsili su MM 83. godište i AK 86. godište iz Šapca zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo teška krađa. Oni se sumnjiče da su 12. novembra u večernjim časovima iz jedne pekare ukrali kutiju sa dobrovoljnim novčanim prilozima. Policija ih je ubrzo identifikovala i kod njih pronašla ukradeni novac dok je kutija nađena nedaleko od pekare. Po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u Šapcu, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužiocu. Fudbaleri Mačve pretrpeli su poraz minimalnim rezultatom 0:1 na gostovanju Tekstilcu. Strelac jedinog gola na susretu bio je kapiten Tekstilca Irfan Zulfić u 29. minutu. Rukometaši Metaloplastike Eliksir savladali su Partizan rezultatom 35:30, a trijumf su upisale i rukometašice Medicinara na gostovanju Napretku u Kruševcu. Seniorke OKK Šapca slavile su u susretu sa ekipom Železničara rezultatom 93:66. Seniori OKK Šapca do novih bodova došli su na gostovanju ekipi Studenta u Valjevu rezultatom 77:92. Vaterpolisti kluba Šabac Eliksir pretrpeli su poraz od Novog Beograda u četvrtfinalnom susretu Kupa Srbije rezultatom 10:8. Ekipa šabačkog Pikado kluba juče je u Đurđevu osvojila 3. mesto u drugoj ligi ekipnog nacionalnog takmičenja u Pikadu. To je ujedno i najveći uspeh kluba u grupnom takmičenju.
Detaljan sportski pregled pogledajte u večerašnjoj emisiji TVA Sportu u kojoj emitujemo i priču o uspešnim rezultatima teniskog kluba Mladosti iz Prnjavora koji funkcioniše svega 4 godine, a trofejnu riznicu su već napunili brojnim medaljama i peharima. Da pogledamo i vremensku prognozu za naredne dane. U Šapcu sutra smena sunca i oblaka, temperatura oko proseka za ovo doba godine. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledalci, pratili ste Na licu mesta. Hvala na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.